Ruže nježne, ruže mirisne, ruže stidljive, ruže purpurne. U njima se utapam, u njima živim. Ruže opojne, ruže krhke, ruže bakine, ruže čarobne. Kako da vas ne stvaram, kako da vam se ne divim. To sam napisala kad sam gledala samo ove slike koje ste stavili na video, jer doista vidi se na svakoj ruži da su to one bakine ruže o kojima smo pričali, te bake koje su toliko bitne za Stjepana, kojima toliko poštovanje odaje. A ja bih rekla da se miris boja tako često stvara u miris ruža kod Stjepana. I pozdrav u cijeloj obitelji Katić, drago mi je da se nalazim ovdje u Novom Marofu gdje je bila i moja prva samostalna izložba i za koju sam vrlo zahvalna gospodinu Stjepanu koji mi je napravio jako lijepi afirmativni članak i u najavi te izložbe i u poslije prezentaciji te izložbe i cijelog događaja i to je nešto što definitivno nikad neću zaboraviti. Druga stvar što bi rekla za Stjepana je njegova originalnost. Znači, Marko Tolja ima jednu pjesmu zgodnu, najlakše je tuđom bojom slikati duge. A što bi rekao Đole, sve su iste koji iz fabrike. Toga nema kod Stjepana. Kod njega vidite da je svaki rad totalno originalan, u svemu je kreativnost, u svemu njegova duša. A ako bi trebala jednom anegdotom opisati Stjepana i njegov duh i ono po čemu ću ga definitivno zapamtiti, bilo je, znači ja njega poznam kao izuzetno kreativnog umjetnika koji ima, evo u toj monografiji je 376 njegovih djela objavljeno, a ima ih puno više. I jednom prilikom pitala sam Stjepana, recite mi Stjepane, imate vi što od tih radova, imate što od tih djela? A on se nasmiješio od uha do uha i veli mi, a nemam ništa. Ali s ovakvim osmijehom, oko glave. Znači, njemu je radost, taj proces stvaranja, njemu je radost da svojim djelima sudjeluje u humanitarnim udrugama, da je zaista mnogim ljudima pomogao, da ne velim kolike umjetnike je potaknuo na rad. I ne bi više ništa duljila, osim Stjepane, hvala ti. A stvarno impresivno, hvala.